Uvaženi načelniče grada Pirota, gospodine Vasiću, uvaženi predsjedniče šahističkog kluba Progres iz Pirota, poštovani šahisti, učesnici 10. pojedinačnog prvenstva Srbije, poštovani prijatelji šaha, meni je velika čast i zadovoljstvo što mogu da pozdravim u ime Šahovskog saveza Srbije svoje lično ime, a također da izrazim zadovoljstvo što je grad Pirot domaćin i suorganizator ovoga pojedinačnog prvenstva. Šahovski savez Srbije se truditi da je sva buduća prvenstva, svi turniri se organizuju širom države Srbije, a sve u cilju popularizacije i afirmacije šaha. Šaha koji je nešto više od igre, jer ima elemenata i sporta, i nauke, i umjetnosti. Ovo što je rekao i gradonačelnik, znači dva kraja svijeta mogu se sastaviti dva čovjeka i igraju šah. Šah još nema svoje mjesto koje treba da ima i ovaj savez će da bude u funkciji i šaha i šahista. Jer savez postoji zbog šahista i zbog šaha i da stvara uslove koji mogu da bude primjereni da bi se što veći broj fakat i bavio ovom naukom, umjetnošću i sporta. Svim učesnicima želim mnogo uspjeha, a prijateljima šaha da uživaju u zadovoljstvima koja pruža ova drevna igra. Sve što bude dobro, uspješno ovdje, to je se zahvalimo domaćinu, gradu Pirotu, hotelu, a sve što nije dobro, što imate zamjerke, nek ide na teret Šahovskog saveza Srbije.